i budućih generacija da uvijek pamte ovo veličanstvenu borbu koju smo mi ovdje vodili protiv nadmoćnih neprijatelja, protiv Hitlerove armije i tako dalje. Maj 1943. godine. Prostor između Durmitora, Pive, Tare i Zelengore postaje centralna tačka nemačke strategije na Balkanu. Nemačka komanda jugoistoka pokreće operaciju pod nazivom Švarc sa jasnim ciljem uništiti glavninu partizanskih snaga i likvidirati njihovo vrhovno rukovodstvo. Ova operacija nije zamišljena kao kaznena ekspedicija, već kao završni udar. U njoj učestvuju elitne nemačke jedinice, uključujući prvu brdsku diviziju 118. lovačku diviziju, 7. SS diviziju Princ Eugen i 369. legionarsku diviziju, uz italijanske divizije Taurinense, Venecija i Ferrara, kao i bugarske i domobranske snage. Ukupna brojnost sila osovine prelazi 110.000 ljudi. Nasuprot njima nalazi se oko 18 do 20.000 boraca Narodno-oslobodilačke vojske, zajedno sa više hiljada ranjenika i bolesnika centralne bolnice. Teret koji partizani nose sa sobom nije samo vojni. To je logistički i humanitarni problem koji usporava kretanje i ograničava manevar. Nemački plan predviđa zatvaranje obruča sa više pravaca, potiskivanje partizana ka rečnim kanjonima i planinskim prevojima, a zatim sistematsko uništenje u ograničenom prostoru. Geografija terena igra presudnu ulogu. Rečne doline i klisure mogu biti prirodna zaštita, ali i klopka. Ukoliko se zatvore dominantni grebeni, protivnik ostaje bez prostora za proboj. Operacija počinje 15. maja 1943. godine koordinisanim napredovanjem sa severa, istoka i juga. Prvi dani pokazuju jasnu nameru nemačke komande. Brzina, koncentracija i potpuna blokada komunikacija. Cilj nije teritorija. Cilj je likvidacija komandne strukture i raspad operativne grupe. U tom trenutku Vrhovni štab partizanskih snaga sa Josipom Brozom Titom nalazi se unutar budućeg obruča. Odluke koje će biti donete u narednim danima odlučit će da li će operacija Švarc postati konačni slom pokreta ili njegova prekretnica. Nakon početnog napredovanja 15. maja nemačke i italijanske snage ubrzano zatvaraju prostor između Tare, Pive i Drine. Plan je jasan, potisnuti partizanske jedinice ka kanjonu Sutjeske i preseći im mogućnost manevra ka istočnoj Bosni. Prva brdska divizija napreduje sa severa, 118. lovačka divizija pritiska sa zapada, dok 7. SS divizija Princ Eugen zatvara pravce prema Sandžaku i Crnoj Gori. Italijanske divizije osiguravaju bokove i blokiraju moguće odstupnice. Time se formira operativni prsten, čiji je cilj potiskivanje i fragmentacija partizanskih snaga. Na partizanskoj strani situacija je složena. Operativna grupa divizija, koja obuhvata 1. i 2. proletersku, 3. udarnu i 7. banijsku diviziju, mora da se kreće u uslovima stalnog pritiska bez stabilne linije fronta. Centralna bolnica sa više hiljada ranjenika usporava pokret i zahteva stalnu zaštitu. Municija je ograničena, teška artiljerija je minimalna i teško pokretna u planinskim uslovima. Vrhovni štab donosi ključnu odluku ne dozvoliti rasipanje jedinica i zadržati jezgro snaga na okupu, čak i po cenu frontalnih sudara sa nadmoćnim protivnikom. Krajem maja borbe se intenziviraju u rejonu Foče i doline Pive. Partizanske brigade pokušavaju da otvore pravac ka Drini, ali nemačke jedinice zatvaraju dominantne visove i kontrolišu prilaze. Nemačka taktika je kombinacija blokade i snažnih udarnih kolona koje se ubacuju u međuprostor kako bi presekle kolone u pokretu. Avijacija dodatno otežava situaciju bombardovanjem mostova, prelaza i koncentracija snaga. Do početka juna obruč se sužava. Prostor manevra je ograničen na dolinu Sutjeske i okolne planinske grebene.
Postaje jasno da će odluka morati da bude doneta brzo, ili organizovani proboj u jednom pravcu, ili postupno uništenje u zatvorenom prostoru pod stalnim pritiskom artiljerije i avijacije. Upravo u tim danima Vrhovni štab odlučuje da se glavnina snaga usmeri ka severozapadu preko Sutjeske i Zelengore u pokušaju da se probije ka istočnoj Bosni. Ako želiš još ovakvih ozbiljnih vojno-istorijskih analiza, subscribe-uj kanal Ratograf. Početkom juna 1943. godine situacija na terenu postaje kritična. Nemačke snage su zatvorile većinu pravaca kretanja, a partizanska operativna grupa nalazi se u prostoru između reke Sutjeske i planinskih masiva Zelengore i Maglića. Vrhovni štab procenjuje da je jedini realan izlaz organizovani proboj ka severu prema prostoru istočne Bosne, gde je moguće obnoviti vezu sa drugim jedinicama i proširiti operativni prostor. Odluka podrazumeva koncentraciju snaga u relativno uskom sektoru, što znači prihvatanje frontalnog sukoba sa elitnim nemačkim jedinicama. Prva proleterska i druga proleterska divizija dobijaju zadatak da probiju nemačke linije na pravcu Tjentište, Balinovac, Zelengora. Treća udarna divizija i 7. banijska imaju zadatak da štite bokove i obezbeđuju prostor za kretanje centralne bolnice. Problem je što je teren izrazito nepovoljan za napad. Rečni kanjon Sutjeske je dubok, sa strmim padinama i ograničenim prelazima. Nemačke jedinice zauzimaju dominantne kote, što im daje prednost u vatrenoj kontroli i osmatranju. Nemačka komanda procenjuje da se partizani nalaze u završnoj fazi iscrpljivanja. Njihova taktika se zasniva na držanju visova, kontroli komunikacija i ubacivanju mobilnih grupa koje presreću pokušaje proboja. Posebnu ulogu ima prva brdska divizija, obučena za planinske uslove, sa iskustvom borbi u Norveškoj i na Balkanu. Njeni bataljoni raspoređeni su tako da zatvaraju planinske prevoje i dominiraju nad dolinom. Između 5. i 7. juna dolazi do intenzivnih borbi u rejonu Tjentišta. Partizanske jedinice pokušavaju da se probiju preko reke Sutjeske pod stalnom vatrom mitraljeza i artiljerije. Prelazi su improvizovani, mostovi su porušeni ili pod vatrom, a kolone sa ranjenicima dodatno usporavaju tempo. Uprkos gubicima, deo jedinica uspeva da zauzme pojedine kote i privremeno potisne nemačke odrede. Ključni problem je koordinacija. U uslovima planinskog terena i prekida veza, komunikacija između divizija je otežana. Nemačka avijacija bombarduje koncentracije trupa, naročito u dolini reke, čime dodatno destabilizuje raspored. U tim danima i vrhovni komandant biva ranjen u vazdušnom napadu, što dodatno komplikuje situaciju, ali komandna struktura ostaje funkcionalna. Do 8. juna postaje jasno da proboj neće biti moguć bez odlučujućeg koncentrisanog napada na jednom uskom sektoru. Vrhovni štab odlučuje da se težište prenese ka severnom delu obruča, gde nemačke linije deluju tanje raspoređene zbog širine fronta i potrebe da se drži više pravaca istovremeno. Time se stvara osnova za pokušaj masovnog proboja koji će uslediti u narednim danima. Do 9. juna 1943. operativna grupa partizanskih divizija nalazi se pod potpunim pritiskom sa svih strana, a prostor manevra je sveden na uzak pojas između Sutjeske i severnih padina Zelengore. Nemačke jedinice zatvaraju dominantne kote, kontrolišu pravce kretanja i sistematski sužavaju obruč, dok italijanske i druge savezničke snage obezbeđuju spoljne linije blokade, čime se sprečava bilo kakvo širenje borbenog prostora. U takvim okolnostima Vrhovni štab donosi jednu od najtežih odluka tokom cele operacije. Snage će biti podeljene, pri čemu će glavnina sastavljena od prve i druge proleterske divizije pokušati snažan proboj ka severu preko Zelengore, dok će treća udarna divizija i delovi 7. banijske ostati sa centralnom bolnicom i pokušati kretanje južnije kroz izrazito nepristupačan teren, računajući na slabiju gustinu nemačkih jedinica u tom sektoru. Ova odluka nosi visok rizik
jer razdvajanje u uslovima nadmoći protivnika može dovesti do izolacije i uništenja pojedinih grupa, ali istovremeno predstavlja jedinu realnu šansu da makar deo operativne grupe izađe iz obruča. Nemačka komanda u tom trenutku veruje da je partizanska formacija pred raspadom, ali zbog širine zahvaćenog prostora i potrebe da se drže brojni planinski pravci dolazi do razvlačenja njihovih snaga, što stvara potencijalne slabosti u liniji zatvaranja. Između 9. i 10. juna borbe se vode na više tačaka istovremeno, sa velikim gubicima na obe strane, a partizanske brigade izvode noćne pokrete i iznenadne juriše na pojedine kote kako bi stvorile pukotine u nemačkom rasporedu. Logistička situacija je izuzetno teška. Municija je pri kraju, hrana je minimalna, a ranjenici se kreću pod neprekidnom pretnjom opkoljavanja, što dodatno usporava tempo. Ipak, koncentracija glavnine snaga na relativno uskom sektoru severno od Sutjeske stvara uslove za odlučujući udar koji će uslediti u narednim satima i koji će odrediti sudbinu čitave operativne grupe. U noći između 10. i 11. juna 1943. glavnina partizanskih snaga započinje koncentrisani napad na severni deo nemačkog obruča, na prostoru između Tjentišta i Padina Zelengore, gde su linije 118. Lovačke divizije i delova prve brdske divizije relativno razvučene zbog konfiguracije terena i potrebe da pokrivaju širok sektor. Prva proleterska divizija dobija zadatak da izvrši glavni udar, dok druga proleterska prati i proširuje nastalu pukotinu sa ciljem da se obezbedi prolaz za što veći broj jedinica. Napad se izvodi u ranim jutarnjim satima uz maksimalnu koncentraciju pešadije na uskom frontu, bez značajne artiljerijske podrške oslanjajući se na iznenađenje, blisku borbu i brzinu prodora. Nemačke jedinice, iako dobro ukopane na dominantnim kotama, nisu u potpunosti očekivale napad takvog intenziteta u tom sektoru, jer je prethodnih dana težište borbi bilo južnije. U prvom talasu dolazi do žestokih okršaja prsa u prsa, pri čemu partizanske brigade uspevaju da potisnu prednje nemačke položaje i ovladaju pojedinim visovima, čime se otvara uski koridor. Ključ uspeha leži u brzini. Umesto zadržavanja na zauzetim tačkama, jedinice nastavljaju napredovanje i šire prolaz pre nego što nemačka komanda uspe da prebaci rezerve. Do podneva 11. juna stvoren je prolaz kroz koji počinju da se probijaju kolone boraca, ali prostor ostaje pod stalnom vatrom i nemačka artiljerija pokušava da zatvori nastalu pukotinu. Gubici su značajni, naročito u jedinicama koje drže bokove koridora, ali operativna jezgra uspevaju da izađu iz neposrednog obruča i prebace se ka unutrašnjosti istočne Bosne. Istovremeno, južna grupa sa centralnom bolnicom suočava se sa znatno težom situacijom, jer nemačke snage pojačavaju pritisak i onemogućavaju organizovani proboj u istom obimu, što dovodi do rasparčavanja i velikih žrtava među ranjenicima i zaštitnim jedinicama. I pored toga, proboj glavnih snaga menja tok operacije, jer nemački plan potpunog uništenja operativne grupe ostaje neostvaren. Dok se severna grupa uspešno probija preko Zelengore i uspostavlja kontakt sa teritorijama u istočnoj Bosni, južna grupa, koja obuhvata 3. udarnu diviziju, delove 7. banijske i centralnu bolnicu, ostaje izložena snažnom pritisku nemačkih jedinica koje zatvaraju prostor između Sutjeske, Pive i planinskih grebena. Nemačka komanda brzo reaguje na vest o proboju severne kolone i pokušava da kompenzuje neuspeh pojačanim dejstvima prema preostalim snagama unutar obruča, sa ciljem da makar deo operativne grupe bude uništen. U narednim danima dolazi do niza lokalnih okršaja, pokušaja manjih proboja i povlačenja kroz izrazito težak planinski teren, bez dovoljno municije, hrane i medicinskih sredstava. Centralna bolnica, sa hiljadama ranjenika koji nisu u stanju za brzi pokret, postaje najveći teret i istovremeno najranjivija tačka cele formacije. Nemačke jedinice koriste taktičku prednost, blokiraju pravce i vrše sistematsko pretraživanje terena, što dovodi do rasparčavanja južne grupe i velikih gubitaka. Mnogi ranjenici ostaju bez mogućnosti evakuacije,
a zaštitne jedinice trpe teške udare pokušavajući da obezbede povlačenje. Uprkos tome, deo boraca uspeva da se izvuče u manjim grupama, koristeći poznavanje terena i noćne pokrete. Do sredine juna postaje jasno da je operacija Švarc nanela ozbiljne gubitke partizanskim snagama, ali ključni cilj nemačke komande, potpuno uništenje vrhovnog štaba i glavnih operativnih jedinica, nije ostvaren. Severno od prvobitnog obruča preostale jedinice započinju proces reorganizacije, konzolidacije i prikupljanja rasutih grupa, čime se operativna sposobnost pokreta, iako znatno oslabljena, ipak održava. Kulminacija bitke na Sutjesci ne ogleda se u jednom simboličnom trenutku, već u činjenici da je nemačka operacija, uprkos ogromnoj brojčanoj nadmoći i višenedeljnom stezanju obruča, propustila da ostvari svoj osnovni strateški cilj, uništenje centralne operativne grupe i likvidaciju njenog rukovodstva. Nemačka komanda je planirala klasičnu operaciju opkoljavanja sa potpunim zatvaranjem prostora, ali planinski teren, razvučenost sopstvenih snaga i sposobnost partizanskog rukovodstva da u kritičnom trenutku koncentriše glavninu na jednom sektoru doveli su do probijanja linije. Ključni trenutak bio je 11. jun, kada je koncentrisani napad prve i druge proleterske divizije razbio kontinuitet nemačkog rasporeda i otvorio prolaz ka severu, čime je operacija Švarc izgubila svoj smisao kao operacija potpunog uništenja. Iako su gubici partizana bili izuzetno veliki, naročito u južnoj grupi i među ranjenicima centralne bolnice, jezgro borbenih jedinica i komandna struktura ostali su funkcionalni, što je omogućilo nastavak delovanja. Nemačka strana je taktički ostvarila uspeh u smislu nanetih gubitaka i privremenog razbijanja formacija, ali strateški rezultat, likvidacija pokreta, nije postignut. Time se operacija pretvorila u skupu i iscrpljujuću kampanju bez trajnog efekta na ukupnu situaciju u Jugoslaviji. Nakon završetka operacije sredinom juna 1943. godine, obe strane analiziraju rezultate sa različitih pozicija. Partizanske snage pretrpele su teške gubitke u ljudstvu, naročito među ranjenicima i jedinicama koje su ostale južno od glavnog pravca proboja, pri čemu su pojedine brigade gotovo prepolovljene, ali operativno jezgro, uključujući vrhovni štab, uspelo je da se izvuče i reorganizuje severno od prvobitnog obruča. Nemačka komanda je formalno mogla da konstatuje taktički uspeh u smislu nanetih gubitaka i razbijanja koncentracije neprijatelja, ali strateški cilj, trajno uništenje partizanskog pokreta, nije ostvaren, što je imalo dugoročne posljedice. Već tokom leta 1943. dolazi do oporavka i ponovnog širenja partizanskih jedinica, a kapitulacija Italije u septembru iste godine dodatno menja odnos snaga na terenu, otvarajući prostor za masovno preuzimanje naoružanja i teritorija. Međunarodno, bitka postaje važan argument u proceni saveznika o realnoj borbenoj snazi partizanskog pokreta, što doprinosi postepenom preusmeravanju političke i vojne podrške. Sa vojnog stanovišta, Sutjeska pokazuje ograničenja klasične operacije opkoljavanja u planinskom i fragmentisanom terenu protiv pokretljivog protivnika koji je spreman na koncentrisani proboj. Istovremeno pokazuje i cenu takve odluke, jer su gubici bili među najvećima koje je partizanski pokret pretrpeo tokom rata. Bitka na Sutjesci tako ostaje primjer sukoba u kome taktički udari nisu doveli do strateškog sloma, već su paradoksalno doprineli učvršćivanju pokreta koji je trebalo uništiti. Time ova operacija zauzima posebno mesto u vojnoj istoriji Drugog svjetskog rata na Balkanu kao primjer neuspeha operacije potpunog opkoljavanja uprkos ogromnoj nadmoći u ljudstvu i tehnici. Ako ti se dopao video, lajkuj, pretplati se na Ratograf i napiši u komentaru koju istorijsku temu želiš sljedeću.